Dakle, mi smo završili pregovaračku poziciju za poglavlje 27, to je sve gotovo, čekamo da bude otvoreno, ali sada naravno u okviru klastera. I možemo da pričamo i o tome, tako je, ovaj, mislim da je to bez sumnje najskuplje pregovaračko poglavlje, odnosno najskuplje će biti uh, uskladiti naše standarde životne sredine sa evropskim standardima životne sredine i to će se sigurno raditi kao što se radi u mnogim drugim zemljama članicama Evropske unije dugo nakon što postanemo član Evropski, Evropske unije. Uh, ali bih rekla da to, to, ovo će nam svakako pomoći da brže zatvorimo poglavlje, ali verujte da mi to nije bilo i na kraj pameti zato što Zato što ovo najvažnije je za građane, mislim, ovo je najvažnije za nas, ne znam, svakako će nam pomoći da se brže završi, ali i zatvori u jednom trenutku, ali kako ćemo, mislim, kako možemo da budemo odgovorna vlast, da ostavimo, recimo, deponiju kao što je deponija Stanjevine, da, da stoji tako, da se, da, da se pali svako malo, da bude ruglo i sramota za sve nas. Mislim, nema to nikakve veze nekako sa Evropskom unijom, makar za mene nema. A, a da je skupo, skupo je. Vidite, ja sam, dok sam dolazila ovde, računala samo, recimo, koliko će nama biti potrebno novca da rešimo problem čvrstog otpada i upravljanja čvrstim otpadom samo u ove četiri opštine, ne u Zlatiborskom okrugu, nego četiri opštine, Nova Varoš, Prijepolje, Priboj i Sjenica. I to će biti nešto više, po mojim nekim konzervativnim proročnjima, od 15 miliona evra. 15 miliona evra samo za četiri opštine. Onda možete da zamislite na nivou čitave Srbije koliko nam je novca potrebno. I to nije da rešimo kompletan problem, zato što to ne, to ne, u to ne ulazi i sve ono što ćemo raditi na regionalnoj deponiji Užice. Ali ovde kada vidite ovaj regionalni centar je samo 8 miliona evra, što, radimo sa, što ćemo raditi sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Transferna stanica je preduslova, transferna stanica je 160 miliona dinara dok vidite koliko vam je bilo potrebno da očistite i rekultivišete deponiju stanjevine, koliko će vam biti potrebno da očistite i rekultivišete priboj, da prebacite sve ovde i da to isto uradite i sa svim onim što je potrebno u Sjenici. Pritom u Sjenici, pošto je pod vlokadom, treba da date dodatna, dodatna sredstva iz republičkog budžeta, pošto ne možete da se oslanjate na lokalni budžet. Dakle, minimum, minimuma, to je 15 miliona evra za rešavanje problema čvrstog otpada, u šta smo mi sada ne samo krenuli, nego vidite da došli smo realno, završili smo pa sigurno jednu trećinu posla ovim. A onda gde su tu postrojenja za prečešavanje otpadnih voda? Za postrojenja za prečešavanje otpadnih voda i za generalno tretman otpadnih voda u Srbiji. Da bi dostegli evropske standarde, po poglavlju 27, to je otprilike 6 milijardi evra. Tako da je to izuzetno skupo, ali nešto što mi moramo da uradimo od toga, na kraju krajeva u, u, mnogome zavisi kvalitet života naših građana. Tako da, i ja, meni je drago, i to ponavljam, mi smo došli na taj stepen razvoja gde mi sada možemo da odvojimo sredstva za ovo i imamo sredstva za ovo, pored izgradnje i puteva, i pruga, i bolnica, i škola. Dakle, mi konačno na ovaj način možemo da se bavimo zaštitom životne sredine i to dovoljno govori o tome dokle smo, dokle smo došli po stepenu razvoja, što naravno ne kažem da smo švajcarska, ali gde smo bili 2012. godine, to je druga zemlja. To je zaista druga zemlja i to sada i građani mogu da vide iz tog aspekta. Evo sad možemo pričamo sa građanima Prijepolja i da vidimo kako se oni osjećaju kada je konačno neko došao i to zaista očistio.